manifestacija Dani evropske baštine obeležava se ove godine u Pirotskom muzeju. To je manifestacija koja se odvija u neku ruku pod patronatom Ministarstva kulture i informisanja, a predstavlja manifestaciju koja se bavi kulturnom baštinom Evrope. U samom naslovu je kao Dani evropske baštine, to već i podvučeno. Ono što ova manifestacija ima za svoj cilj jeste da se u zemljama Evrope prepoznata kulturna baština i kulturno-istorijsko nasleđe, da se čine napori na njenom očuvanju i da se svakako pokrene i neka akcija, nešto što će se u državama u kojima se održava ova manifestacija pokrenuti na temu koja se bude zadala tokom godine. Ove godine tema Dana evropske baštine jeste stari i tradicionalni zanati i mi smo se za tu priliku pripremili na taj način što je muzej uradio jedan mali program koji sadrži radionice koje smo uradili zajedno sa decom, ovog puta sa mališanima iz škole Duško Radović, sa učiteljicama Oliverom Jovanović i Maja Sokolović, i ovo su naši saradnici već, a priključile su nam se i članice udruženja Zlatno grlo, koje su eto prenele neko svoje malo iskustvo koje one imaju u tim našim tradicionalnim zanatima, odnosno u pitanju je bilo ćelimarstvo. Danas je na programu, da tako kažem, otvaranje izložbe koja nosi naziv Tradicionalni zanati u Pirotu i odnosi se na zanate, na zanatlije, na taj u neku ruku i u ono vreme od pre stotina godina, na onaj osnovni damar grada, obzirom da je Pirot bio poznat kao zanatski centar. Ja ću vas samo podsjetiti, pre nego što Saška Velkova kaže više podataka i o izložbi, i o zanatima i zanatstvu, eto, pokušajte malo prelomite jezik. Abadžije, alači, bičakđije, berberi, kacari, grnčari, užari, bojađije, opančari, papuđije, kolari, samrđije, sarači, češmeđije, drvodelje, dunđeri, sapunđije, voskari, ćurčije, tufekđije, šamidžije, trukerke i tako dalje. I verujte, sigurno još stotinak ovih naziva. Bilo je tih zanatlija u našem gradu, pa u našoj Dragoševoj, u ovom potezu oko pijace. Danas smo to polako sve izgubili, ali eto, nama danas izložbe.